Od gužve nastale zbog kandidature Milojka Spajića za predsjednika najviše korist ima DPS, smatra politikolog Predrag Zenović. Tome je, kaže, pomogla odluka Državne izborne komisije da diskvalifikuje lidera pokreta Evropa Sad iz predsjedničke trke. Najveću korist ima u ovom trenutku Demokratska partija socijalista, budući da negdje taj cijeli proces pravno, politički i započet u Državnoj izbornoj komisiji, i to upravo od strane predstavnika Demokratske partije socijalista. Mislim da je negdje ovo jedna mala pobjeda za Demokratsku partiju socijalista u ovom cijelom krugu izbornom i cijeloj izbornoj trci. Nakon posljednjih dešavanja, trka Mila Đukanovića za još jedan predsjednički mandat je smislena, kaže Zenović. Ipak vjeruje da odluku o tome na kraju neće donijeti njegova partija, već on lično. Čini mi se da ne ide sada ići sa svojim najjačim kandidatom, a to jeste gospodin Đukanović, to ima smisla za Demokratsku partiju socijalista, značajno više nego što je to imalo smisla do nedavno. Naš sagovornik ne isključuje mogućnost da se Đukanovićevi politički protivnici u vidu građanskih partija dogovore oko zajedničkog kandidata. Taj predstavnik bi bio u prednosti u odnosu na lidera Demokratskog fronta Andriju Mandića za ulazak u drugi izborni krug, ali... Budući da to dolazi sa nekom cijenom po njihovu partijsku individualnu sudbinu, onda nisam siguran koliko je to realno u ovom kontekstu sad očekivati. Zenović smatra da su odnosi između Demokratske Crne Gore i pokreta Evropa Sad usloženjeni, posebno nakon odbijanja ponude o saradnji koju su im demokrate uputile. Tada su im predložili da izaberu zajedničkog kandidata. Mislim da je ona ponuda nemoguća ili da tu ponudu neće dobiti od demokrata na onaj način na koji je ona bila data prije, a da bi podrška Bečiću negdje implicitno značila poraz koji bi priznali u pokretu Europa Sad oko cijele ove situacije. Mislim da to za njih, za jednu stranku koja je krenula uzastopnom putanjom, ne bi bilo dobro. Mislim da tu ponudu više nemaju i da samim tim da su prinuđeni da idu sa svojim kandidatom i da na neki način animiraju svoje biračko tijelo, bez obzira na cijelu ovu situaciju sa liderom Milorkom Spajićem. Zenović istakao da je Državna izborna komisija odlukom da ne potvrdi kandidaturu Milojka Spajića za predsjednika iskazala politički stav koji nije u duhu demokratije i prava.